Beseda o tome kako je naše spasenje u rukama Božijim. Konj se sprema za dan boja, ali je u Gospoda spasenje. Priča Salomonove. Mi smo dužni da se pripremimo, no od Boga zavisi naš uspeh. Sva naša priprema samo je kao predlog Bogu, ali ne odlučuje priprema, no Bog. Zato mudro narod kaže po opitu svome ovako. Čovjek predlaže, a Bog raspolaže. Vojniče Hristov, opremaj um svoj kao dobrog konja, oružaj srce svoje vrlinama, čeliči volju svoju podvizima, ali znaj da je spasenje u Gospoda. Oraču Hristov, ori i preoravaj dušu svoju, sej dobro seme evanđelsko u nju svaki dan, plevi njivu duše svoje od korova, straži nad njom, ali znaj da je spasenje u Gospoda. Trgovče Hristov, vežbaj se svaki dan u dobroj trgovini, menjajući materijalno za duhovno i zemaljsko za nebesno i smrtno za besmrtno, ali znaj da je spasenje u Gospoda. Nije pomogao konj Faraonu u Crvenom moru, niti je pomoglo bogatstvo Vavilonu u dan rasplate s Bogom. Sve može neko pripremiti, pa ipak u odsutnom času sve izgubiti. Jer spasenje nije u pripremi, nego u Gospodu. Zato su svetitelji, mada najpripravniji za carstvo Božije, i na samrtnom času uzdisali ne znajući da li će biti primljeni u carstvo. O, kako su dobro pamtili oni reč Gospodnju ovako. Kad svršite sve što vam je zapovedjeno, govorite, mi smo zaludne sluge. Sveto evanđelje po Luki 17.10. Budimo spremni, braćo, za dan iskušenja, dobro utegnuti i opasani i naoružani, ali ne uzdajemo se u svoju spremu, nego u Gospoda. O, Gospode, spasitelju naš, pomiluj nas i spasi. Tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaj.